Večeras vas vodimo u Hrvatsku. U ekonomskom magazinu Biznis nedjelja upoznat ćete Adris Grupu, profil kompanije, istoriju, misiju, viziju I ciljeve. Saznat ćete pojedinosti o članicama grupe kao I poslovima kojima se bave. Adris Grupu čine dvije strateške poslovne jedinice, duvanska I turistička. Odluka o osnivanju prihvaćena je na glavnoj skupštini Tvornice duhana Rovinj, održanoj 24. decembra 2003. godine. Cilj Adris Grupe kao korporativnog centra je koordinacija rada, upravljanja, ulaganja I razvoja cijelog sistema. Iako relativno mlada, Adris Grupa izrasla je na temelje na 132-godišnjeg poslovnog iskustva tvornice Duhana Rovinj. Prilikom stvaranja nove, moderne kompanije, vodilo se računa o tome da ona ima temelje za ulazak u nove atraktivne djelatnosti, kao što je turizam. To će Adris Grupi omogućiti očuvanje do sada stvorenog akcionarskog kapitala te njegov dalji održivi rast. Poslovna strategija Adris Grupe – biti prvi, biti bolji, biti drugačiji – temelj je iz kojeg proizilazi njihova misija I vizija. Dalje razvoj poslovanja I nastavak širenja na domaćem I regionalnom tržištu, kako bi, kako kažu, ostali vodeća regionalna kompanija. Prvi snažan investicioni ciklus Adris Grupe u ovom vijeku otpočeo je 2005. Godine ulaganjima u proizvodne kapacitete u Kamfanaru, vrijedne više od 120 miliona eura, te petogodišnjim planom ulaganja u turizam na području Istre, vrijednim više od 300 miliona eura. Upoznavanje Adris Grupe počinjemo sa TDR-om, tvornicom duhana Rovinj. TDR je vodeći proizvođač cigareta u jugoistočnoj Evropi sa prodajom većom od 15 milijardi cigareta godišnje. Sjedište kompanije je u Hrvatskoj u Kamfanaru kraj Rovinja. Godišnji prihod TDR-a premašuje 300 miliona eura, a profit 90 miliona. Osim u regionu, TDR-ovi proizvodi dostupni su I na tržištima Evropske unije, Bliskog istoka I Afrike. Najvažniji brend TDR-a je Ronhill, koji je od svog nastanka 1979. Godine predvodnik najboljih I najpoznatijih cigareta u Hrvatskoj I regionu. TDR je jedna od vodećih hrvatskih kompanija koja zapošljava više od 800 radnika. Vrhunska tehnologija I produktivna proizvodnja, visokostručan menadžment I dinamična politika razvoja novih proizvoda samo su neke od prednosti kojima TDR ostvaruje svoje poslovne ciljeve I drži lidersku poziciju. TDR uspješno zadovoljava potrebe savremenog potrošača, nudeći mu kontinuirano vrhunske I inovativne proizvode, te stvarajući čvrstu I trajnu vezu temeljenu na ličnom izboru potrošača. TDR je vodeći proizvođač cigareta na regionalnom tržištu s tržišnim udjelom od 80% u Hrvatskoj, 38% u Bosni I Hercegovini, te više od 27% na cijelom području jugoistočne Evrope. U svim državama regiona TDR ima sopstvene kompanije sa gotovo 200 zaposlenih.
Kao snažno izvozno usmjerena kompanija, tvornica duhana Rovinj je prisutna i na drugim evropskim tržištima, a svoju prodajnu mrežu razvija i u zemljama Bliskog istoka. Proizvodi TDR-a prisutni su i u Češkoj, Španiji, Italiji, Njemačkoj i Austriji. Izgradnja nove fabrike u Kamfanaru 2007. godine predstavlja veliki iskorak u jačanju tržišne pozicije TDR-a. Novi, moderni fabrički kompleks početak je nove ere u poslovanju fabrike jer spaja kreativne inovacije sa tradicionalnim vrhunskim receptima proizvodnje. Nova fabrika duvana izgrađena je u industrijskoj zoni Kamfanar zbog potrebe za većim kapacitetima i nemogućnosti proširenja fabrike u centru Rovinja i u Zagrebu. U izgradnju pogona u Kamfanaru uloženo je više od 120 miliona eura. Radi i poređenja, prva je fabrika za proizvodnju cigareta iz 1884. godine mogla proizvesti 212 cigareta u minuti, a u halama nove fabrike proizvodi se 600 puta više, preko 12.000 u minuti.